Samo u programu TV1. Bez straha i cenzure. Razmjena studenata. Koristi li Bosna i Hercegovina sve mogućnosti? Dosta stipendija propada. Dođemo nekad u situaciju da ostane, ne znam, 5, 6, 10 stipendija, znači gdje samo trebamo naći ljude koji su voljni da odu i ne možemo. Dobila sam informaciju kako je tu potrebno mnogo papirologije. E sad, u Bosni je vjerovatno najpoznatiji sport ganjanje papira, pa smo svi bježali od tog sporta na neki način. Mladi ljudi jednostavno više vole taj svoj komfor nego mogućnost da rastu, da napreduju. Jedna prilika da upoznate zaista sebe na nekom višem i dubljem nivou, da se snađete, da vidite kakav je to obrazovni sistem u nekim drugim zemljama i da možete da pravite komparaciju kakav je to ovdje naš obrazovni sistem. Najbolja su mi životna iskustva bila ona gdje me niko nije pitao šta je moja želja bila. Ovim putem ih pozivam da budu znatiželjni, jer to je jedini način da na kraju postanu uspješni ljudi. Bez straha i cenzure. Ponedjeljak u 21.